Himna ljubavi svetog apostola Pavla. Prva poslanica svetog apostola Pavla Korinćanima. Ako jezike čovečije i anđelske govorim, a ljubavi nemam, onda sam kao zvono koje ječi ili kimval koji zveči. Iako imam dar proroštva i znam sve tajne i sve znanje, iako imam svu veru da i gore premeštam, a ljubavi nemam, ništa sam. Iako razdam sve imanje svoje, iako predam telo svoje da se sažeže, a ljubavi nemam, ništa mi ne koristi. Ljubav dugo trpi, blagotvorna je, ljubav ne zavidi, ljubav se ne gordi, ne nadima se, ne čini što joj ne pristoji, ne traži svoje, ne razdražuje se, ne misli o zlu, ne raduje se nepravdi, a raduje se istini. Sve snosi, sve veruje, sve mu se nada, sve trpi. Ljubav nikad ne prestaje, dok će proroštva nestati, jezici će zamuknuti, znanje će prestati, jer delimično znamo, a delimično prorokujemo. A kada dođe savršeno, onda će prestati sve što je delimično. Kada bejah dete, kao dete govorah, kao dete mišljah, kao dete razmišljah, a kada sam postao čovek, odbacio sam sve što je detinsko, jer sada vidimo kao u ogledalu, u zagonetki, a onda ćemo licem u lice, sad znam delimično, a onda ću poznati kao što bijah poznat. A sada ostaje vera, nada, ljubav. Ovo troje, ali od njih najveća je ljubav.